naš glas se čuje, SEBI, neka Bosnom. Građani Sapne, Teočaka, Kladinja, Kalesije, Banovića i Živinica, dajte svoj glas listi Socijaldemokrate Bosne i Hercegovine Zeleni pokret. Za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, izborna jedinica 404, zajedno sa vama. Čovjek od uspjeha, uspješan i dokazan privrednik, Nusret Mamić, nosilac liste broj 1. Nusret Mamić, ljudi ispred stranke, zajedno sa vama. Nusret Mamić za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Nusret Mamić za federalni parlament.